Hvala. Pa htio bih samo reći uvaženom kolegi Bulju, hvala mu što staje u obranu prava na govor i želim mu samo reći da pokojni predsjednik dr. Franjo Tuđman, njegov vrhovni zapovjednik u doba rata, sigurno ne bi podržao ideju lažne demokracije u kojoj izlaznost nije ključna i presudna na referendumu kojim Hrvatska pristupa u državnu zajednicu s nekim drugim zemljama. Ponavljam, referendum na koji se stalno pozivaju gospoda iz HDZ-a na volju naroda je sporan zato jer da je troje ljudi na njega izašlo, a da je samo dvoje bilo za. Ja vam moram skrenuti pozornost da vi ne govorite ponovno o temi. Tema nije referendum koji se dogodio prije nekoliko godina. Zbog čega vi uzimate moje vrijeme? Zbog čega svaki put kad ja govorim, gospodine zaustavi sat, nego vi pričate svoje monologe, a čovjek tamo pušta da vrijeme ide. Ja vas opominjem po drugi puta i oduzimam vam riječ. Onoga koji me vrijeđa i naziva luđakom i non stop mi oduzimate riječ i to je ta vaša HDZ-ova politika. Ja vas molim da napustite dvoranu. Izvolite napustiti dvoranu. Evo vam, sve za vas gospodine. Kolega Bulj, izvolite ako hoćete odgovoriti. Ja mislim da nije dobro silovati demokraciju i zaista smatram da u to vrijeme, žao mi što je gospodin Pernar izašao, da je u to vrijeme Parlament jednoglasno promijenio Ustav u zadnjoj godini prije izbora da više ne bude 50% izlazak potrebno jedan glas, nego je dovoljno bilo 2 čovjeka i naravno da se stvara revolt u narodu i da u to vrijeme nije se najbolje prezentiralo zbog čega ući u Europsku uniju, šta su mane i zašto ne. I tako bi ljudi tada zasigurno hrvatski narod bolje prosudio, međutim to je bilo nasilno kao što sam rekao i naravno da imamo sad refleksiju. Međutim u ovome trenutku najbitnije je u Hrvatskoj državi jer smo u Domovinskom ratu izborili se za nju, smatram da imamo strateške nacionalne interese u okviru i Europske unije, da moramo se izboriti za te strateške nacionalne interese i zaštititi Hrvatsku od svih mogućih udara, a poglavito veleizdaja koje se događale u slučaju privatizacije, u slučaju kao što je donesen predstečajna nagodba, bilo je tu ovdje kolega, onima se ispričavam koji nisu bili, koji su pljačke neviđenih razmjera. Hvala lijepo.